Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, alhamdulillahi rabbil alameen. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Kao što ste mogli čuti od početka seminara, braća koja su bila, bilo je govora o blagodatima naše vjere, dini Islama. Koliko smo svjesni i zahvalni Allahu subhanahu wa ta'ala na toj blagodati. Nakon toga bilo je govora kako tražiti znanje iz Allahove subhanahu wa ta'ala vjere. Jer činjenica je da nemamo znanja, a toliko i toliko godina sjedimo, slušamo, čitamo. Zatim i ono što znamo, poznajemo, toga toliko nema u praksi našoj, u našem životu. Zbog čega? Zatim bilo je govora koliko radimo za Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru. Ne traži se samo od onih koji imaju znanje da oni samo rade, pa da se pravdamo, eto, reče nam da nemamo znanja, eto, reče nam da ne znamo tražiti znanje, znači ne moramo ni raditi za Allahu vjeru, ne. Dakle, učeni nisu jedini koji trebaju da rade za Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru, već kako je o tome bilo juče detaljnije govora, svako od nas treba da prepozna svoje mjesto u radu za Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru, da kaže šta to najbolje poznaje i da se u tom domenu i iskoristi. Zatim, na zahtjev mnogih od vas bilo je sinoć govora kako se obhoditi prema supruzi, supruga prema suprugu i slično. Kada pogledamo sve te teme i slične druge i inače u životu, najbitnije nam je da imamo jaku vezu s našim gospodarom Allahom subhanahu wa ta'ala. Uzvišeni Allah nam je najbitniji, najpreči, najvažniji. Da bismo vrednovali njegovu blagodat Islama, moramo poznavati njega, Allaha subhanahu wa ta'ala. Njegova vjera dolazi od njega. Da bismo učili vjeru i zahvaljivali se Allahu subhanahu wa ta'ala na njoj, trebamo biti svjesni svoga gospodara, Allaha subhanahu wa ta'ala, i sve dalje. U ophođenju, komuniciranju, jer kad pukne veza sa Allahom, puca veza sa svima drugima. Zato nam je bitno da imamo čvrstu, jaku vezu sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Od njega smo došli, on nas je stvorio i njemu ćemo se sigurno vratiti. Eto, pokušavamo sa svima drugima da uspostavimo nekakve veze, a te veze prije ili kasnije će sve popucati. Ostavit će nas i naši najmiliji. Kakvu smo vezu gradili sa Allahom subhanahu wa ta'ala, kome ćemo se sigurno vratiti. On će nas zasigurno obračunavati, nagrađivati ili kažnjavati i nakon toga nastaje vječnost. Nema više popravka, nema više povratka. Vidimo, isto tako svjedoci smo da su grijesi rasprostranjeni svuda oko nas. Nigdje ne možeš usmjeriti pogled da budeš smiren. Uvijek ti padne na neki grijeh. Jedan pogled vuče drugi, jedan grijeh vuče drugi. Srca postaju tvrda, srca postaju gruba, kruta. Ne može ih raznježiti ništa drugo, ne može ih oživjeti ništa drugo do veza sa Allahom subhanahu wa ta'ala, povratak Allahu dželle ve'ala. Također živimo u vremenima kušnji, iskušenja, velikih previranja. Istinska vjera, naročito jeli, vjera kakva je objavljena Allahom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam, sve više i više se zatire, postaje sve veći i veći stranac, garib i među muslimanima. Popuštanja su postala javna pojava pojavljeno, jasno se vidi. I sve to vjernika treba da zabrine
da se zapita šta će biti s njim. Zato mora da neprestano jača svoju vezu sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Nikoga ne može sačuvati loše završnice, skretanja, odlaska u zabludu, stramputicu do Allah subhanahu wa ta'ala. Allah prejasno kaže svome poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam: inneke la tehdi men ahbebt, walakin Allahe jehdi me ješa. Ti ne možeš uputiti koga bi ti htio. Allah je taj koji upućuje. Ovi ajeti su objavljeni, poznato nam je, nakon smrti Ebu Taliba, koji je toliko i toliko pomagao Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Od njegove osme godine, ili tako, od njegove osme godine do 50. godine, 42 godine, bio je uz njega. Od osme godine Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam do poslanstva, pa i 10 godina poslije poslanstva. Mnogi mušrici, mnogobožci dolazili su mu, žalili se, tražili da im ga prepusti, prijetili da će prekinuti veze i s njim, međutim, ostao je na strani Allahovog poslanika, ali Islam nije primio. Ali Islam nije primio. Allah je jedini taj koji upućuje, jedini taj koji čovjeka učvršćuje u vjeri. Zato nekoliko puta svakodnevno učimo ihdine siratal mustaqim, ihdine siratal mustaqim. Najčešće se prevodi, uputi nas na pravi put. Hidajet ovdje, uputa, ima dva značenja. Ispravnije značenje: sačuvaj nas na pravom putu. Hidajet ima dva značenja, upute i učvršćenja, kako se to kaže, hidajetu dilala i hidajetu taufiq. Da te neko uputi, da ti neko ukaže šta je pravi put, pojasni, drži se toga i toga, povjeruj, drži se toga i toga, to može svako. Ali da te neko učvrsti na tom putu, pravom putu, to može jedino Allah subhanahu wa ta'ala. Zato kada učimo ihdine siratal mustaqim, ti si već na pravom putu, okrenut si prema Allahu dželle veala, klanjaš njemu, padaš njemu na seždu, ali niko ti ne garantuje hoćeš li sutra pasti. Zato kada učimo ihdine siratal mustaqim, budimo svjesni da to znači učvrsti nas na pravom putu. Naročito u vremenima iskušenja. Zato je nakon toga došlo siratal ledine an'amta alejhim, na put onih kojima si podario svoje blagodati. Blagodati se ne mogu postignuti prije iskušenja. Mora čovjek prvo biti iskušan da bi zadobio blagodati. Kako je bio upitan Imam Šafija rahimahullahu ta'ala, da li je bolje da se čovjeku dadne položaj, da se učvrsti na tom položaju, pa da onda širi pravdu, širi znanje i ostalo, poziva, ili je bolje da čovjek bude iskušan pa da bude strpljiv na tome? Kaže: a zar je moguće da dobije položaj prije iskušenja? A zar je moguće da dobije položaj i postojanost prije iskušenja? Nemoguće. Da bi zadobio blagodati, moraš prije toga biti iskušan. I svaka blagodat je zasigurno iskušenje. Zato se u tom ajetu siratal ladina an'amta alayhim spominju, dakle, najbolje osobe. Kako se to tumači ajetom iz sure An-Nisa? Da je to put vjerovjesnika, šehida, iskrenih šehida i dobrih. Onih, dakle, koji su najviše bili iskušavani. Pa nam je, dakle, itekako bitna, najbitnija veza sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Dakle, uputa je u njegovim rukama, na nama je da tražimo njegovu blizinu, da tražimo njegovu milost, da tražimo njegovu ljubav, zadovoljstvo za divno čudo što tražimo od svih drugih. Blizinu drugih, da budu zadovoljni s nama, da nas vole i sl. Allah počesto bude zadnji. Zasigurno vidimo, dakle, i da su se mnogi urotili protiv Islama, da neprijatelji stišću sa svih strana. I želja im je, kao što je bila želja njihovih predaka, da već jednom završe sa Islamom. I mnogi zbog toga posustaju, odustaju, ostavljaju vjeru. Mnogi kažu inna lamudrakun, kako su rekli sedbenici Musa,
kada su istigli faraon i faraonova vojska, kada su bili na domak njih, pa su rekli gotovo je, tu su, oko nas, gotovo je. Međutim, onaj koji je imao čvrstu vezu sa Allahom, dželevala, a imao je zato što je svakodnevno, danonoćno, neprestano obnavljao, rekao je kella, inne me'ije rabbi se jehdin, nikako, sa mnom je moj gospodar, koji će mi ukazati na pravi put. Musa alejhi salatu vesselam je rekao odmah, kella, nikako, sa mnom je moj gospodar, jer sam ja s njim bio cijelog svoga života. Pa će me on pomoći i u ovim najtežim situacijama. Pa kažu komentatori, nije ni završio riječ se jehdin, Allah dželle vale je rekao, o Musa, udari štapom po moru. Udari štapom po moru. Zato nam Allah subhanahu wa ta'ala naređuje da neprestano učvršćujemo vezu s njim, pa kaže ja ayyuhalladhina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabi alladhi nazzala ala rasulih. Ovi koji vjerujete, vjerujte. Ovi koji vjerujete, vjerujte u Allaha i njegovog poslanika i knjigu koju mu je objavio. Dakle, neprestano, stalno obnavljajte svoj iman. Kao što je rekao i Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, iman u prsima jednog od vas se haba troši poput vaše odjeće, poput odjeće jednog od vas. Pa stoga molite Allaha da vam obnovi iman u vašim srcima. Iman po učenju ehli sunnata wal džemata raste i opada. Raste i opada. Kako raste, isto tako i opada. Haba se troši se ukoliko ga ne obnavljaš dobrim djelima. Zbog svega toga i mnogo čega još drugog, trebamo učvršćavati svoju vezu sa Allahom dželle vale. Mnogi su putevi, načini, ibadeti kojima se održava veza sa Allahom subhanahu wa ta'ala jača. Namaz na prvom mjestu, učenje Kur'ana, zikr i sl. Međutim, cilj svih tih ibadeta i ono s čim se najviše učvršćuje veza sa Allahom, želja mi je kratko da govorim, neću mnogo. Imali ste po sahat vremena predavanja. Jeste da u svemu tome, u svim tim ibadetima, pokažete jedan poseban ibadet. Pokažemo jedan poseban ibadet, a to je iskazivanje potrebe i ovisnosti o Allahu. Džaba namaz, džaba zikr, džaba bilo koji ibadet. Ukoliko tim ibadetom ne iskazuješ svoju potrebu za Allahom, svoju ovisnost o Allahu. Cilj svakog ibadeta je to da dođeš pred Allaha dželle veala slomljen, ponizan, skrušen, slomljenog srca, da izneseš svoju potrebu, da ne možeš bez njega nikoliko je trepta oka. I to je ono što te najviše veže za Allaha. Allah je to i propisao, da spustimo svoje čelo na seđdu, da iskažemo svoju poniznost pred njim, Allahom subhanahu wa ta'ala. I to je najviše što čovjeka veže za Allaha subhanahu wa ta'ala. Zato ćete naći, ako razmišljamo šerijatskim tekstovima koji govore o ibadetima, o namazu, koliko je poslanik sallallahu alaihi wa sallam brinuo da se namaz obavi na najpotpuniji način, ne razmišljajući ni o čemu drugom. Pa je li tako zabranio da se obavlja namaz u prisustvu jela, a gladan si? Zbog čega? Da se da prednost stvorenju nad stvoriteljem? Ne, da se da prednost stvoritelju nad stvorenjem. Kako to? Da čistog srca, praznog srca od svega drugog staneš pred Allah. Allah hoće tebe čistog za sebe. Da ne razmišljaš ni o čemu drugom. Da se posvetiš njemu. Pa također potreba za malom nuždom. Pa je zabranio čovjeku koji jede bijeli, crveni luk ili mladi luk ili kako kažu komentatori koji nosi sa sobom bilo koji neugodan miris. Isto, kažu komentator, isto, da dolazi među muslimane. Ako već hoće, onda mora se maksimalno potruditi da taj miris odstrani od sebe. Kako ne bi uznemiravao klanjače, kako bi oni u rahatluku mogli se predati Allahu subhanahu wa ta'ala ne razmišljajući ni o čemu drugom. Pa je također zabranio da se u džematu dugo uči.
da ne bi ljudi počeli s noge na nogu i počeli razmišljati o svojim potrebama koje ih čekaju. Se potpuno predaju Allahu dželle vale. I to je to. Kada bismo mi takve namaze klanjali, sigurno bi namazi nas odvraćali od grijeha. Kako je Allah dželle vale i rekao: "Inna salate tenha anil fahša'i wal munkar." Zasigurno namaz odvraća od razvrata i loših dijela. Na ovakav način obavljen, gdje se predaš Allahu dželle vale u potpunosti. Dakle, iskazivanje poniznosti, pokornosti, potrebe, ovisnosti o Allahu subhanahu wa ta'ala zasigurno je najbolji i najbrži put do Allaha subhanahu wa ta'ala. I ono što nas Allahu subhanahu wa ta'ala približava posebno, spoznaja njegove veličine i spoznaja naše nemoći. A najveći dokaz naše nemoći je šta? Najveći dokaz naše manjkavosti je šta? Ha? I najveći dokaz Allahove svemoći je šta? Najveći dokaz Allahove svemoći je to što je on vječan i živi. Zato pojedini islamski učenjaci zauzimaju stav da je jedno od Allahovi subhanahu wa ta'ala najvećih imena El Hayy El Qayyum. Dobar dio islamskih učenjaka kažu Allah, da ime Allah obuhvata sva druga imena i sva druga svojstva Allaha dželle ala, dok jedan dio uleme kaže El Hayy El Qayyum, živi i vječni. Jer onaj koji je živi i koji je vječni ima sve druge osobine potpune. Kada je njegov život vječan, kada nije postao, niti će nestati, kada je oduvijek i zauvijek, onda sve uz njega oduvijek i zauvijek njegovo. A najveći dokaz naše manjkavosti je obratno, smrt. Pa ono čime će čovjek najviše jačati svoju vezu sa Allahom subhanahu wa ta'ala jeste sjećanje na svoju manjkavost, sjećanje na smrt. To će ga najviše vezati za Allaha subhanahu wa ta'ala. Zato je i došlo u hadisu ekthiru min zikri hadimi ledat. Sjećajte se mnogo, nije rečeno samo sjećajte se, već mnogo se sjećajte onoga što prekida svaku slast i strast. Smrt je svima nama određena. Niko ne zna njen trenutak. Ali zasigurno kada dođe, niko od nas neće moći od sebe odagnati. I o tome govore mnogi šerijatski tekstovi. Allah subhanahu wa ta'ala zapisao nam je datum naše smrti prije nego li nas je i stvorio. Naprotiv, prije nego li je stvorio nebesa i zemlju, kako je došlo u vjerodostojnom hadisu, Allah dželle vale zapisao je odredbe svih stvorenja na 50.000 godina prije nego li je stvorio nebesa i zemlju. Zato nam Allah dželle vale naređuje da požurimo ka njemu. Niko od nas ne zna kada ćemo doći smrt. Smrt je određena. Allah jedini zna i to je, kako se kaže, ključevi gajba. Pet su ključeva gajba koji se nalaze samo kod Allaha subhanahu wa ta'ala. U zadnjem ajetu sure Luqman, 34. ajetu spomenuto, da Allah subhanahu wa ta'ala jedini zna kada će nastupiti sudnji dan, da on jedini zna odmah od početka šta žene nose u svojim matericama, kada, gdje će pasti kiša, jedini on zna, jedini on zna šta na faku našu i jedini on zna kada će čovjek umrijeti. Zbog toga došli su brojni šerijatski tekstovi u kojima nas Allah dželle vale požuruje: "Vasariju ila magfirati min rabbikum wa dženne." Požurite ka svome gospodaru, oprostu svoga gospodara i džennetu. U drugom ajetu "Vasabiku" i požurite na sličan način. Allahov poslanik alejhiselam kaže: "Budi na dunjaluku poput putnika, prolaznika ili stranca, kun fi dunja ke enneke garib el abiru sebil." Budi na dunjalku poput gariba, stranca ili prolaznika.
ha, mi ovako dođemo, do duše ja to znamo se, da neko dođe, prođe, ne zna nikoga, neće se mnogo za nas vezati, možda će ispuniti, zatražiti neku svoju potrebu da ispuni i ide dalje. Tako isto, poslanik alihi salatu osalam kaže, primjer mene i dunjaluka je poput primjera putnika prolaznika, svratim, ispunim svoju potrebu, idem dalje. Abdullah ibn Umar radijallahu anhuma, on prenosi ovaj hadis, budi na dunjalku poput stranca ili putnika, prolaznika, dodavao bi kada bi prenosio ovaj hadis drugima, pa bi dodavao govoreći, kada osvaneš ne očekuj da ćeš omrknuti, kada omrkneš ne očekuj da ćeš osvanuti. Od svoga zdravlja uzmi za svoju bolest i od svoga života uzmi za svoju smrt, odnosno u svome životu pripremi se za svoju smrt. I dok si zdrav, pripremi se za svoju bolest. I ne možemo se Allahu dželle veala nazahvaljivati kada je dao da ono što si radio dok si bio zdrav i u tome ustrajavao da ti Allah dželle veala piše i kada se razboliš. Znate za to, Buharija i Muslim bilježi hadis da čovjek kada ode na putovanje ili se razboli, Allah subhanahu wa ta'ala u tom periodu mu piše što je radio, u čemu je ustrajavao dok je bio kod kuće i dok je bio zdrav. Ležiš na postelji, a piše ti se ono što si do juče dok si bio zdrav radio. Ali zato treba u tome ustrajavati i zato treba iskoristiti svoje zdravlje. Postoji nekoliko vrsta ljudi što se tiče sjećanja na smrt. Jedni ne vole nikako da se sjećaju, niti da ih iko podsjeća. Kad kažeš sjećanje na smrt, razmišlja o nečemu drugom, gleda negdje drugo, ha. Ne vole niti da se oni sjećaju, niti da ih ko podsjeća. Jedni s vremena na vrijeme sjete se smrti, dok treći često se sjećaju smrti, i traže od drugih da ih podsjećaju na smrt, vole je, priželjkuju smrt, jer se spremaju za nju. Naravno, onaj koji ne priželjkuje smrt, ne priželjkuje, nadam se, od vjernika zato što smatra da još nije spreman za smrt. Ali oni koji vole, koji priželjkuju, koji se sjećaju smrti, vole to zato što se pripremaju i sjećaju se na smrt zato što se pripremaju za smrt. Jer ne možeš, brate moj, sresti se sa Allahom dželle veala ako tvrdiš da ga voliš. Ako tvrdiš da si svoj život posvetio njemu, ne možeš se sresti s njim prije smrti. Ne možeš se sresti sa Allahom subhanahu wa ta'ala prije smrti. Ne možeš ući u džennet o kojim toliko i toliko govoriš, toliko maštaš, priželjkuješ, čitaš njegove opise, da ti je da budeš od stanovnika dženeta, ne možeš prije smrti. A da bi volio susret sa smrti, da bi volio smrt, moraš se pripremati za smrt. Isto tako, zasigurno, kada se povećaju iskušenja, neredi, tada smrt za vjernika biva odmor za njega, rahatluk za njega. Zato je došlo u dovi da dovimo Allahu subhanahu wa ta'ala da nam podari život sve dok je život bolji za nas i da nam podari smrt onda kada smrt bude bolja za nas. Da nas ne iskuša iskušenjima koja ne možemo podnijeti. Poznat vam je hadis također jedne prilike kada je pronešena dženaza pored Allahovog poslanika alejhi salatu ve selam, rekao je mustarihun el mustarah, rekao je onaj koji je odmoren ili onaj od koga se drugi odmaraju. Pa kažu, kako odmoren i kako onaj od koga se odmaraju? Pa kažu, ukoliko je bio dobar, odmorit će se od tegoba dunjaluka, a ako je bio loš, uznemiravao ljude oko sebe, sa njegovom smrću ljudi će se odmoriti od njega. Pa se trebamo sjećati smrti svojim srcem. Dakle, što je god moguće češće razmišljati o tome. Kako su naši prethodnici govorili, kada bi samo jedan
trenutak ili jedan sahat nestao spomen na smrt iz moga srca, moje srce bi se pokvarilo. Prepustio bi se dunjaluku, utopio bi se u dunjalučke naslade uživanja. Da se sjećamo i svojim jezikom. Da se sjećamo u namazu. Je li tako? Da se sjećamo u namazu. Malo prije spomenuh kako. I došli su hadisi da pokušamo obavljati namaz kao da je to naš zadnji namaz. Da kada stanemo pred Allaha dželle veala i donesemo tekbir, da zamislimo da je to naš zadnji namaz. Nema više. Nakon toga umiremo. Pa je isto tako došlo pred kraj selama, pred kraj namaza, prije predaje selama, da se utječemo Allahu dželle veala od četveroga. Kaburske kazne, džehennemske kazne, kušnje deđala i kušnje života i smrti. Kušnje života i smrti. Pojedini muhaddisi, poput šeha Albanija, rahimahullahu ta'ala, i pojedini učenjaci fakihi, poput Tavusa ibn Kejsana i drugih, smatrali su ovu dovu obaveznom. Ukoliko je čovjek ne prouči, da ponovi namaz. Oni su se izdvojili u tome, ali su zauzeli stav zbog jačine ove dove, zbog potrebe ove dove. Zatim, da se sjećamo na smrt, kada god sjedemo u prevozno sredstvo, avion ili auto, zato je i došla dova, i kada sjedemo i putujemo, da se podsjetimo na još jedno putovanje sa kojeg više nema povratka. Pa je zato došla dova. Koja dova? Kako se uči dova za put? Koja dova? Sjedite, ali ne treba. Subhanalladhi sahhara lana hadha wa ma kunna lahu. Kako ide dova? Ne putujete nigdje, ovo je stvarno dobro. Bismillah, tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata illa billah. Kažu da je to dova kad se izlazi iz kuće, jel? A za put? Ja čitam u knjižici. Tajna knjižica. Kako ide dova za put, ja rab? Hajde, reci nam to ostalo. Ali ime. A rođeni, putovat ćeš. Na putovanje s kojeg nema više povratka. Ha? To su kuranski ajeti iz sure Zuhruf. Subhanalladhi sahhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinun wa inna ila rabbina lamunqalibun. Neka je slavljen, neka je uzvišen, daleko od svake manjkavosti onaj koji nam je ovo podčinio, a doista mi to sebi ne bismo mogli podčiniti. Wa inna ila rabbina lamunqalibun. I zasigurno mi ćemo se svome gospodaru vratiti. Ha. Kad izgovaraš ove riječi, trebaš da naučiš ovu dovu, to su stvari kuranski ajeti, ali dova, kuranska dova. Wa inna ila rabbina lamunqalibun. I zasigurno mi ćemo se svome gospodaru vratiti. Svako putovanje treba da te podsjeti na najveće putovanje sa kojeg neće više biti povratka. Vidite, dakle, sjećanje na smrt nije džaba. Kad hoćemo leći, kad hoćemo ustati, jel tako, propisane su dove. Bismike Allahumme emutu vahja, jedna od dova, jel tako, kada hoćemo leći. Bismike Allahumme emutu vahja, u tvoje ime, Allahu moj, ja umirem i živim. Jer je san jedna vrsta smrti. Jer je san jedna vrsta smrti. Kao što je smrt kroz predanja i naročito u govoru islamskih učenjaka nazvana malim kijametom. Smrt malim kijametom, isto tako san se smatra malom smrću.
I o tome govore brojni kuranski ajeti i hadisi da Allah dželavala uzima duše u trenutku sna, spavanja, pa neke zadrži kojima propiše smrt, na umru u snu, a neke vrati i dakle održava ih sve dok ne dođe trenutak njihove smrti. Pa isto tako kada ustajemo, učimo dovu Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'de ma amatana. Neka je hvala Allahu koji nas je oživio nakon što nas je usmrtio. Zato je došlo u drugom ajetu sure Al-Mulk, alladhi khalaqa al-mauta wal-hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Neka je uzvišen onaj koji je stvorio smrt i život da bi vas ispitao ko će od vas bolje postupati. Sjećanje na smrt zasigurno čovjeka popravlja u njegovoj vjeri. Približava ga njegovom gospodaru. Kada se sjeća na smrt, da nakon smrti nema više rada, nakon smrti nema više činjenja dijela, nastoji da iskoristi što je god moguće više svoj život u ibadetu. A cilj ibadeta jeste da se približiš Allahu, da iskažeš svoju poniznost i ovisnost, potrebu za Allahom dželle ve'ala. Toliko od mene. Neću više. Svanak Allah, hamdika, šedan, la ilaha, lente stokrubu, tu bliku.